kipni iskre, u igru je sa brojem 8 ušao Petar Pavličević, iz igre izašao Mario Domaj. Thank you.
Žuti karton, Talović. Ne
Izmjena u ekipi Iskre sa broje 27 u igru ulazi Savo Gazivoda, iz igre izlazi Vladimir Boljević. U drugoj izmjeni u igru ulazi Žarko Popović, iz igre izlazi Ognjen Obradović. Samo u njega, samo! Ne šalim u njega!
Thank you.
izbjera u ekipi Rudara, sa brojem 10 u igru ulazi Miloš Zečević, iz igre izlazi sa brojem 28 Dušan Živković. Dvostruka izmjena u ekipi Iskre, sa brojem 10 u igru ulazi Ivan Marković, iz igre izlazi Darko Nikač. Sa brojem 38 Andrija Rajović ulazi u igru, a iz igre izlazi Damir Kojašević. Ekipa Iskre izvršila je svih 5 izmjena. Thank you.
1, strijelac, gola za Iskru, Savo Gazivoda. Bravo Savo, bravo Savo! Ajde, baš!
Izmjena u ekipi Rudara sa brojem 98 u igru ulazi Hiroki Harada. Iz igre izlazi Danin Talović, strijelac oba pogotka za Rudar na Ugljanić. Thank you.
Thank you.
3-1 za Rudar, strijelac Miloš Zečević. Iznosi sudijska nadoknada. Žuti karton, Ognjen Gašević. Izmjene u ekipi Rudara sa brojem 16 ulazi Stefan Golubović, iz igre izlazi sa brojem 9 Stefan Nikolić.
kraj večera u Pjevljivaru.